20.000 mladih, 134 partnera, 64 projekta u Banja Luci. Rezultati su to aktivnosti Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini u posljednje 4 godine. Finansijsku podršku pružila je Američka agencija za međunarodni razvoj. Među učesnicima programa su Miloš, Dajana i Anja, koji nam prenose svoja iskustva. Kroz jedan intenzivan rad na projektu da pilotiramo prvu ikada volonterijadu u Bosni i Hercegovini, koja je bila jako, jako značajan i interesantan događaj koji je okupio 50 učesnika iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine. Radili smo je na Tjentištu i zaista se nadamo da ćemo u budućem periodu imati podršku donatorske zajednice, razumijevanje i dobru saradnju, nastavak dobre saradnje sa lokalnim vlastima, sa vlastima na republičkom državnom nivou, kako bi se ovakvi slični projekti nastavili i kako bismo bili u prilici da podržavamo aktivne mlade ljude koji su zainteresovani da grade svoje zajednice na najbolji mogući način. Mi smo realizovali 3 škole novinarstva i digitalnih medija za mlade ljude. Prve dvije su bile namijenjene mladim ljudima sa područja Prijedorske regije, a u trećoj smo proširili priču te uključili još 4 radio stanice iz Bosne i Hercegovine, tako da su u našoj školi edukovali se mladi iz Sanskog mosta, Mrkonjić grada, Jablanice i Viteza. Cilj je bilo edukovati mlade ljude, pružiti im priliku da se možda pronađu u oblasti novinarstva, pružiti im priliku da postanu aktivniji u svojoj lokalnoj zajednici i kroz emisije koje smo mi radili tokom škole, Puls mladih, imali su priliku da iskažu koji su to problemi koji ih njih muče, na koji ih način riješiti, ali isto tako i da pokažu i ispričaju pozitivne priče iz svojih lokalnih zajednica. Kroz ovaj program mladi politički lideri imaju priliku raditi i razvijati svoje vještine kako po pitanju javnog nastupa, djelovanja u javnosti, tako i po raznim drugim temama od političkog aktivizma, angažmana, evropskim integracijama i slično. Ono što jeste ključno jeste što u ovom projektu učestvuju svi mladi političari iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine. Mladi se zbližavaju, sarađuju bez obzira na nacionalni identitet i političku pripadnost. Shvatili smo kroz ovaj program da političke ideje koje nas možda razlikuju nas zapravo spajaju, jer mi sutra trebamo biti donosioci odluka. Ulaganje u mlade ljude je najbolja investicija. Mladi u Bosni i Hercegovini mogu izgraditi bolju budućnost. Mi im želimo u tome pomoći, poručuje američki ambasador Eric Nelson. Danas sam imao priliku da učestvujemo u današnjem događaju u Domu omladine ovdje u Banja Luci, koji je djelomično obnovljen i sredstvima vlade Sjedinjenih Američkih Država. To je bila samo jedna aktivnost u nizu aktivnosti da se osigura prostor za mlade ljude da djeluju u zemlji i obezbijede sebi bolju budućnost. Ovaj projekat već 4 godine traje, to je u sklopu BR i programa USAID-a, znači inicijative Ureda za prijelazne inicijative, zove se projekat Resilience inicijativa. Dakle, cilj je njen da se stvore prostori gdje će se mladi ljudi i fizički povezivati i online da bi mogli provoditi svoje aktivnosti, odnosno poboljšati stvari u svojim lokalnim zajednicama. Ovo bio projekat gdje smo zaista gradili otporno društvo, rezilijentno društvo, gdje mladi žele da ostanu umjesto da napuste svoju zajednicu, i to je ono što je suština strategije IOM-a. Rekonstruisanje krov Doma omladine, slijedi otvaranje suvenirnice i kafeterije. Zaposliće se mladi sa razvojnim poteškoćama, i to zahvaljujući ovom projektu. Poručuje to savjetnica gradonačelnika za društvene djelatnosti Milada Šukalo. Oni su kroz ovaj program odlučili da podrže grad Banja Luku u jednom novom projektu, a to je opremanje Doma omladine. I danas sve što vidite, što snimite, mi smo uredili i pripremili zahvaljujući upravo ovom programu. Moram da kažem da se to savršeno uklopilo i u reformu Doma omladine. BHRI je program koji je u centru imao fokus na mlade ljude u Bosni i Hercegovini. Projekat završava u oktobru 2021. godine. Mladi ljudi nastavit će svoje aktivnosti, a Dom omladine oživjeti u novom ruhu.